12. oktobra 2011. godine Vojislav Šešelj je primio dopis iz sekretarijata u kojemu je prvo zaprećeno da će mu biti ukinuta privilegovana komunikacija. Naravno, tim pretnjama Haški tribunal ima nameru da dodatno oteža odbranu Vojislava Šešelja, što su i učinili u petak, da prolongiraju njegov proces, da pomognu tužilaštvu i da naruše princip jednakosti oružja kojem bi odbrana i optužba morali da budu ravnopravne, to jest da imaju jednaka prava. Takođe, oni ovim odlukama krše pravo na pravično suđenje, čak i prava koja su garantovana članom 21 statuta Haškog tribunala kao i brojnim međunarodnim standardima. U pravilu 19 pravilnika o postupku i dokazima navode se dužnosti predsjednika Haškog tribunala, između ostalog da on nadzire rad sekretarijata. Upravo zbog toga Vojislav Šešelj još 19. oktobra uputio zahtev predsjedniku Haškog tribunala da spreči ukidanje privilegovane komunikacije i osigura njegovo pravo na pravično suđenje. Uputio je još jedan podnesak u tom cilju, ali pretresno veću 3. To su podnesci broj 479 i 480, možete da ih vidite na njegovoj internet stranici. Međutim, u odluci sekretarijata od ovog petka, oni kažu da Vojislav Šešelj nije odgovorio na njihov dopis od 12. oktobra. Evo dokaza da očigledno lažu. Dakle, kogod želi može da ode na internet stranicu Vojislava Šešelja i da vidi da je on uputio ova 2 podneska, jedan pretresno veću 3, drugi predsjedniku Haškog tribunala koji nadzire rad sekretarijata, gde je zatražio od njih da mu se ne ukida privilegovana komunikacija. Međutim, sekretar suda John Hocking, mrtav, hladan, u odluci od petka, laže da Vojislav Šešelj to nije učinio. U Haškom tribunalu postavljeni su novi predsjednik i potpredsjednik Haškog tribunala. Predsjednik je Teodor Meron iz Sjedinjenih Američkih Država, inače saradnik Saveta za spoljne odnose u kojem je i Zbigniew Bžežinski, koji je otvoreno zastupao ideju razbijanja Socijalističke federativne republike Jugoslavije, a potpredsjednik je Karmel Agius sa Malte, države koja je predvorje Vatikana. Svima koji znaju najosnovnije stvari o Savetu za spoljne odnose, jasno je da već 3 decenije ta organizacija zastupa mešanje u unutrašnje stvari Jugoslavije i Srbije i da je bila otvorena u razbijanju Socijalističke federativne republike Jugoslavije i da je radila uvek na štetu Srba. Sada postavljaju predsjednika koji je saradnik te organizacije. Znamo da je prilikom rasturanja Jugoslavije odlično funkcionisao, nažalost odlično funkcionisao taj dvojac Sjedinjene Američke Države Vatikan. Evo vidimo da su ga sada postavili i na čelo Haškog tribunala kako bi očuvali nakaradno nasleđe Haškog tribunala i nastavili svoj rat i protiv Vojislava Šešelja i protiv srpskog naroda. Razlog za ove nove pritiske na Vojislava Šešelja je jasan. Vojislav Šešelj je otkrio najbolje čuvanu tajnu Haškog tribunala, a to je da njegovo tužilaštvo, da njegove organe kontrolišu britanska i američka obaveštena služba i on je uputio nekoliko podnesaka u tom cilju Haškom tribunalu, pretresnom veću, predsjedniku Haškog tribunala, takođe i nekim drugim organima i institucijama Ujedinjenih nacija. Šta ovo znači? Ovo znači da ceo Haški tribunal i koncept međunarodne pravde koje stvaraju Sjedinjene Američke Države sa svojim satelitima može da padne u vodu.